Hitno moramo raditi u pravcu rešenja više decenijskog problema deponije koja radi od 1971. godine, iako su joj kapaciteti bili 25 do 30 godina. Deponija je krajem prošle godine zatvorena odlukom inspekcije tadašnjeg resornog ministarstva da bi ubrzo bila otvorena na 2 godine na osnovu mišljenja Instituta Kirilo Savić. Izjavila je tokom radne posete u Nišu državna sekretarka Ministarstva poljoprivrede i zaštite životne sredine Stana Božović. Ono što je jako dobro to je što je Vlada Republike Srbije usvojila strategiju upravljanja otpadom od 2010. do 2019. godine. Ono što je jako dobro je što je odmah nakon toga, što su opštine Nišavskog okruga potpisale sporazum i protokol o saradnji kada je u pitanju regionalna deponija i moram da kažem da bez problema ministarstvo resorno je dalo saglasnost na njihove planove i na njihov projekat i na njihov plan šta će raditi u buduće. Gradonačelnik Niša profesor dr. Zoran Perišić je pozdravio odluku resornog ministarstva što pruža podršku sprovođenju projekta kojim bi trebalo da se reši odlaganje smeća u 8 opština na teritoriji Nišavskog okruga. Koraci koje smo preduzeli u ovom trenutku su samo privremena rešenja, a nadam se da ćemo kao i do sada imati pomoć Vlade Republike Srbije da izađemo iz problema u kome se nalazimo. Problem nismo stvorili, problem smo zatekli, ali moramo se suočiti sa njim i naći najbolje rešenja. Ova poseta je jedna od onih koji će uslediti, neke od sastanaka koji se dešavati nakon ovoga smo već ugovorili. Podsjetimo, 300 tona otpada dnevno sada se odvozi na delove niške deponije, na koje od 4 za odlaganje smeća trenutno radi samo jedan deo.